U velikoj sali Mešihata islamske zajednice u Srbiji otpočela je dvodnevna međunarodna konferencija pod nazivom Islamska zajednica pred izazovom koncepcijskih i interpretatorskih različitosti. Izlagači konferencije bili su predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji muftija dr. Melud Efendija Dudić, muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić, predsjednik Mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj dr. Aziz Efendija Hasanović, profesor dr. Safet Kuduzović, kao i profesor dr. Metin Izeti. Uvodni izlagač muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić, koji je tom prilikom govorio o različitosti svih insana, te da je blagodat od Boga da je svaki čovjek svijet za sebe. Po sopstvenoj prirodi, čovjek je unikatno biće. Čovjek je, kao pojedinac, svijet za sebe. Zato imamo brojne potvrde i u Kur'anu i u sunnetu i u sopstvenome iskustvu. Uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: "Kullun ya'malu ala shakilati, fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." Svako djeluje ala shakilati, po sopstvenom kodu. A Allah dželešanuhu najbolje zna ko je ehda se bila, najupućeniji na put. Nakon muftije sandžačkog svoju temu izlagao je i predsjednik Mešijata islamske zajednice u Hrvatskoj, dr. Aziz Efendija Hasanović, koji je tom prilikom istakao da su se muslimani doselili na tlo Evrope još u davnom 7. vijeku. Govoriti o autentičnosti islama i njegovom pripadanju evropskoj kulturi, kako je naznačeno u naslovu ove teme, zahtjeva temeljiti pristup i pogled u povijesne izvore kao i različite kontekste koje susrećemo u literaturi. Mnogobrojna literatura u osvjetljavanju ove teme vraća nas najranije u 641. godinu, kada se bilježi organizirani dolazak muslimana na tlo Evrope. Prva islamska država na tlu Evrope datira već od 658. godine, a po nekima 653. kada se u regiji Južnog Kavkaza formira prvi emirat. Predsjednik Mešijata islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Melud Efendija Dudić, govorio je o životu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. On se, između ostalog, dotakao metodike govora i vaspitavanja te odmjerenosti tokom komunikacije. Mnogi od nas su imali barem jednog nastavnika ili imama koji je imao problem sa komunikacijom u smislu govora. Dok je bilo onih koji su i suviše tiho govorili, upoznali smo i one koji su previše glasno govorili. Tu su i oni koji prebrzo i nerazgovjetno govore, ostavljajući slušaoca u nedoumici šta je govornik uopće rekao. Muhammed a.s. je bio odmjeren i metodičan u svojim odgojnim nastupima i javnim govorima i nikada nije brzao u svom govoru. Kako prenosi Ajša radijallahu anha, govorio je tako da ako biste željeli izbrojati njegove riječi, mogli biste ih izbrojati. Profesor dr. Metin Izeti govorio je na temu različitosti mišljenja među muslimanima, istakavši pritom da to datira još iz vremena nakon smrti posljednjeg poslanika. Vidite, ja se ne slažem sa time da danas većina ljudi to govore da je ovaj izazov neki novi izazov. Muslimani u zadnja dva vijeka su navikli da razgovaraju i da diskutiraju o svome opstanku u svijetu. Znači, ovo nije ništa novo. Ovo je jedan problem koji je postojao u islamu, koji je postojao baš zato što muslimani nisu diktatori i autokratni u razmišljanju. Profesor dr. Safet Kuduzović svoje izlaganje usmjerio je ka objašnjavanju selefizma, istakavši pritom da su selefije u suštini svi ljudi koji se pridržavaju Kur'ana i sunneta. Imam u tefsiru. Mi svi znamo da je riječ eselefu salih, da to znači ispravni prethodnici. Znate kako on govorio? On je govorio asalafu esalih, promijeni sad i sin, zamijeni. I to ispadne značenje umišljeni, ja se izvinjavam, oni koji obavljaju fiziološku potrebu. To profesor tefsira, koji slovi kao imam ummeta u tefsiru, sebi dozvoli tako da govori o prethodnicima. Ti se ne moraš složiti sa njima ni u jednom, ni u dva, ni u tri, ni u 10 pitanja.
Ako si mučtehid, brate, i čtihada se otvoreno, odaberi ono što vidiš da je shodno Kur'anu i sunetu. Međutim, da se vrijeđaju ti prethodnici, to je znači neispravno i to je neprihvatljivo po bilo kojoj osnovi. Sutra sa početkom u 10 časova nastavlja se naučna konferencija u velikoj sali Mešihata.